Narodni poslanik u Skupštini i počasni konzul Belorusije u Beogradu Dragomir J. Karić primio je danas ambasadora Belorusije u Srbiji Valerija Briljova i delegaciju Gomeljske oblasti. Tom prilikom je bilo reči o mogućnosti saradnje pre svega u oblasti transporta, naučnoj saradnji dve zemlje i razvoju turizma. Mogućnosti za saradnju su brojne i to u oblasti medicine, ekonomije, sporta, u sferi obrazovanja, rekao je zamenik gubernatora Gomeljske oblasti Vladimir Privalov. On je dodao da ima mnogo preduzeća, naročito u oblasti prerade mleka, koja bi bila zainteresovana za saradnju sa Srbijom, da Belorusija ima odlične sportske objekte i infrastrukturu, pa se može razmišljati o intenzivnoj saradnji i sportskim pripremama i razmeni stručnjaka. Ambasador Belorusije u Beogradu Valerij Briljov je dodao da je delegacija Gomeljske oblasti zajedno sa predstavnicima Državnog univerziteta posetila Saobraćajni fakultet u Beogradu, da tu postoje mogućnosti razmene stručnog kadra i saradnja u naučnoj sferi, ali i da će se tokom dana susresti s predstavnicima Alfa Beka univerziteta, gde će razmotriti mogućnosti saradnje u oblasti sporta, jer Alfa Beka univerzitet između ostalog ima smer menadžment u sportu. Ambasador je rekao da je saradnja određenih regiona iz Belorusije i Srbije preko potrebna i da brzo daje rezultate, sa čim se saglasio i narodni poslanik Dragomir Karić. Kao počasni konzul Belorusije u Beogradu staram se da se ispuni ono što su zacrtali dva predsjednika, Aleksandar Lukašenko i bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, a što podržava sadašnji predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a to su nastojanja da robna razmena dve zemlje do 2020. godine bude oko $500 miliona godišnje. Mogućnosti za razmenu dve zemlje su mnogo veće i ovi sadašnji kontakti samo treba da doprinesu da ona raste iz godine u godinu, kazao je Karić. Belorusija ima divna jezera, senatorijume i mogućnosti za razvoj medicinskog turizma, a i Srbija sa svoje strane ima šta da ponudi, ocenili su članovi beloruske delegacije koji sutra putuju u Novi Sad da se susretnu sa predstavnicima tamošnjeg tehnološkog fakulteta.